Gost vijesti u 7 je ambasador Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Dobro večer i dobrodošli u vijesti u 7. Dobro večer. Ambasadore, prve minute vijesti svih TV kuća u Bosni i Hercegovini večera su bile rezervirane za podnošenje revizije presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Republike Srbije zbog agresije i genocida. Kakav je vaš stav o eventualnom pokretanju ove revizije? Well, I think first of all we should remind ourselves of the fact that there was genocide. Mislim da se prije svega trebamo svi podsjetiti na tu činjenicu nespornu da je na prostoru Srebrenice počinjen genocid, što su utvrdili međunarodni sudovi. Naravno, trebamo uzeti u obzir žrtve, njihove porodice, prijatelje. Treća stvar, ovo je sada pitanje o kojem će odlučivati Međunarodni sud pravde. On će presuđivati po ovom pitanju. Ja ne bih komentarisao ni proceduru, ni propise, ništa od toga. Možda bi samo iskoristio ovu priliku da zaista pozovem sve da ostanemo smireni. Oni koji su priželjkivali reviziju da ne likuju, već da sačekaju možda odluku suda prije toga. A oni koji se protive odluci da ne reaguju pretjerano, već da na umu imaju interese svih, posebno žrtava. Rekao bih da je žalosna situacija da je 20 godina nakon rata, 21 godinu nakon što je počinjen genocid, da budem precizniji, još uvijek je toliko kontroverze oko jednog pitanja koje je do sada trebalo biti riješeno. Da. Evo i u ovom dijelu i u ovoj temi političari su nekako najglasniji. Dosta su ambiciozni. Ne znam evo da li se slažete sa mnom. Posebno oni u vladajućoj koaliciji. Evo kada postavljaju neke rokove, kada je riječ o pristupanju Bosne i Hercegovine u članstvo u Evropsku uniju, kažete mi je li ta ambicioznost opravdana i utemeljena uopće? Nema ništa loše u tome da budete ambiciozni ili da utvrđujete neke ambicioznije rokove. Evo, gotovo godinu dana od kada je član predsjedništva, gospodin Čović, predao zahtjev za zločanstvo da se to nije desilo. Ne bi uopće pričali ni o upitniku drugim aktivnostima. Naravno, dobro je da budete ambiciozni, ali jednako tako trebate biti realni. Cijeli ovaj proces koji je pokrenut sada sa popunjavanjem upitnika svodi se na kvalitetne analize, na činjenice, na utvrđivanje koji su to kapaciteti za ovu zemlju da jednog dana dobije kandidatski status, odnosno da pokrene proces pregovora sa Evropskom unijom. Tako da, evo, ponovo pozvao bih sve da prepustimo stručnjacima da rade na ovim pitanjima, onima koji su najpozvaniji da to rade. Također bih iskoristio ovu priliku da ohrabrim sve građane i naravno civilni sektor. Još uvijek se primaju inputi od civilnog društva, od stručnjaka o svim pitanjima, odnosno odgovorima na pitanje. I evo, apeliram na političke lidere da ne politiziraju ovaj proces, jer ovo nije politički proces. Ambasadore, da li ste zadovoljni dinamikom provođenja reformske agende? Nekako se stječe dojam da svi od onih građana koji se i direktno tiču rezultati provođenja reformske agende imaju mnogo ljepše i bolje riječi o toj temi. Zašto je to tako? Reformska agenda je trogodišnji program, a prošle godine i po dana provedbe reformi, rekao bih u principu da je završena ova prva faza provedbe. Bilo je dosta nekih teških i ambicioznih odluka o reformama koje su donešene. Nažalost, sada evo svjedočimo jednom zastoju u donošenju odluka i to prvenstveno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Evo, rekao bih da je Republika Srpska ispunila najveći dio svoje zadaće, barem što se tiče aranžmana sa MMF-om. Vidimo neke rezultate poput smanjenja cijene lijekova. Ponavljam, to su stvari koje se ne bi desile bez reformske agende. Evo, pozivam sve na strpljenje. Imate još možda neku godinu i po dana provedbe ovog programa i otprilike nekada u ljeto naredne godine ćemo vidjeti kako stojimo. Reforme su zahtjevne, nije ih jednostavno provoditi, a rezultate ćemo tek
vidjeti u ovim nekim predstojećim mjesecima. Naravno, ako sada ova politička situacija se zakuha, ako ponovo dođe do blokada koje su već najavljivane, naravno da to sa sobom povlači rizike daljih odgoda. Evo, kada ste spomenuli političare, jesu li oni svi jednako opredjeljeni na putu ka Evropskoj uniji? Barem deklarativno jesu, to kažu i meni, ali vrlo često se upuštaju u ove etnopolitike, pa evo vi zaključite sami. Nedavno je u Evropskom parlamentu usvojena rezolucija o Bosni i Hercegovini. U toj rezoluciji spominju se načela federalizma i decentralizacije legitimne zastupljenosti konstitutivnih naroda. Ovi pojmovi su u Bosni i Hercegovini različito tumačeni. Što oni u suštini znače? Na šta se misli kad se govori o tome? Rekli ste i sami, postoje različita tumačenja. Riječ o Evropskom parlamentu Evropske unije, dakle instituciji Evropske unije. Ja ne mogu govoriti u ime parlamenta, mogu samo napomenuti da su tamo predstavnici, izabrani predstavnici svih 28 zemalja članica. Naravno da federalizacija se različito tumači u različitim zemljama i među pojedincima. Recimo Njemačka, jedna od naših najvećih članica, je federalna, ima federalno uređenje, ali i u Bosni i Hercegovini imate različito tumačenje. Rekao bih da sada zaista nije pravi trenutak da se bavimo ponovo ovim pitanjima. Ponavljam da bi fokus trebao da bude na socioekonomskim reformama i rekao bih da ako već dođete do kandidatskog statusa, ako zaista pokrenete onaj istinski proces pristupanja kroz pregovore, da, naravno da će se onda morati rješavati cijeli jedan niz pitanja, uključujući da, ustavno uređenje. U posljednje vrijeme često se govori da slabi interes američke administracije za Bosnu i Hercegovinu, a da u isto vrijeme jačaju proruski elementi. Ipak nekako u cijeloj ovoj priči trebalo bi da bude najvažnije koji je stav Evropske unije prema Bosni i Hercegovini. Očekivala se i reakcija Evropske unije na ove sankcije koje su uvedene Miloradu Dodiku, predsjedniku RS-a. Međutim, reakcija je izostala. Kako to komentarišete? Mislim da zaista svako u međunarodnoj zajednici želi da vidi napredak Bosne i Hercegovine i da ona postane članica Evropske unije, pa čak i one zemlje izvan Evropske unije kao što je, na primjer, Turska. Evo, na primjer, kada je predsjednik Izetbegović bio nedavno u Iranu, kolege iz Irana su mu prenijele poruku da i oni žele da vide, recimo, Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji. Ali, naravno, ono što je ovdje najvažnije je šta građani žele, ne šta mi želimo kao međunarodna zajednica, odnosno mi kao Evropska unija, a ja ovdje mogu govoriti samo u ime Evropske unije. Naravno da bih ja pozdravio članstvo, ali zato je potrebno da ispunite standarde. A ispunjavanje standarda će vama donijeti bolje životne uslove, vladavinu prava u ovoj zemlji, unaprijedit će borbu protiv korupcije i cijeli jedan niz drugih elemenata ako budete ozbiljni u tom procesu. E sada, kada je riječ o sankcijama ili nekim drugim mjerama, ja ću napomenuti samo da od 2011. Evropska unija ima odluku na osnovu kojih se mogu uvesti takozvane restriktivne mjere protiv bilo koga ko predstavlja prijetnju teritorijalnom integritetu i suverenitetu ove zemlje. Znači, bilo kome, podcrtavam, bilo kome, ne samo jednom pojedincu. Da. Ambasadore, evo molim vas, za kraj nam kažete, koja je vaša neka generalna možda poruka građanima Bosne i Hercegovine koji očekuju da će imati bolju budućnost, kvalitetniji život u Bosni i Hercegovini nakon provođene reformske agende? Jesu li te njihove nade opravdane? Ja više puta sam ponavljao da razumijem da su građani frustrirani i ja da sam živim u ovoj zemlji, bio bih isto tako frustriran zbog izostanka opredjeljenja političkih lidera, ali nije baš to tako jednostavno samo kriviti druge. Svi zaista moramo preuzeti svoj dio odgovornosti. Evo, ja sam ovim proteklim danima zaista prisustvovao na različitim konferencijama i dešavanjima gdje sam se sreo sa poduzetnicima,
poljoprivrednicima, onima koji rade, oni koji pokušavaju da pokrenu poslovanje, potom sa poljoprivrednim proizvođačima, otprilike nekih 8 različitih lokacija i oni zaista teško žive, ali svi ti ljudi su spremni da rade, da naporno i vredno rade, zato im je potrebna podrška, žele da vide napredak na evropskom putu. Ja zaista vjerujem da je to jedini put. Tek ste prve one korake poduzeli, trebate nastaviti dalje na ovom putu. Evo, još jednom pozivam sve na strpljenje, da ne treba izlaziti na ulice kao što su mi pripisivali da sam pozvao građane da to urade. Treba možda energiju usmjeriti na neke konstruktivnije stvari. I pokušajte, molim vas, ne samo političare, već i one zaista koji donose odluke, dakle, i one na lokalnim razinama, oni koji od vas traže mito, korupciju, insistirajte na njihovoj odgovornosti. Pokušajte i sami da unaprijedite standarde. Nemojte prihvatati stvari kao takve. Znamo da nije jednostavno, ali vidimo i da su druge zemlje prošle taj proces transformacije, prolaze kroz njega. Nemamo ni mi sve odgovore u Evropskoj uniji. I dalje i mi imamo prisutnu korupciju, ali možete mirno protestovati kao što je to bio slučaj u Rumuniji. Možete izazvati promjenu zakonskih propisa i imati ostavke. Ambasadore, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Poštovani gledalci, gost Vijesti u 7 bio je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ambasador Lars Gunnar Wigemark.